بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je sunan od imama Darimija, poglavlje o nasljeđu, nasljedno pravo, znači užem smislu riječi, a inače i u širem što se tiče nekih ostavština, isto u vidu i savjeta. Spominje se u rivajetu od Omera radijallahu anhu da je rekao: učite, odnosno podučite se nasljednom pravu, od jednog značenja isto i tim farzovima, jel? Onda isto tako izučavajte jezik, odnosno da ne činite te gramatičke greške, što vas znači i riječ također. Isto tako da se poduči čovjek melodičnosti, da melodično uči Kur'an, to bi isto moglo značenje biti jer imamo i to. Onda da se ljudi poduče sunenu, treća riječ, odnosi se znači normalno na sunet, uopšte jel, na hadise, a isto na tradiciju i na običaj, jel? Jer i to pomaže kako razgovarati i prići nekome narodu i tako dalje, nešto što oni imaju kod sebe, a nije suprotno, nije zabranjeno sa islamskom praksom. To je recimo neka vrsta hrane ili pića i tako dalje. I onda isto to da se radi isto kao što se ljudi podučavaju, kao što izučavaju uče i Kur'an, jel? To je taj savjet. Onda ovdje ovaj rivajet ocjenjen kao sahih, kao vjerodostojan, znači kao govor Omerov, jel? Prvenstveno na taj način. Onda još jedan rivajet također od Omera radijallahu anhu da je rekao: učite nasljedno pravo, takvu vrstu, znači farzova, isto tako, kaže, jer je to dio vaše vjere. Ovo je lanac sa prekinom, znači ovo je prekinut lanac prenosilaca. Sljedeći rivajet je ocjenjen kao sahih od Ibn Šihaba, da je rekao da su Osman i Zaid umrli u neko drugo vrijeme, nestalo bi, kaže, znanje o ovome faraidu. Neki kažu uopšte kao farz, ali odnosi se prvenstveno na nasljedno pravo, Allah najbolje zna. Kaže, bilo je vremena kada niko osim njih dvojice nije znao o tome, jel? Normalno, ovo je sigurno neispravna izreka, iako je ovo sahih da ova rekao, ali kako sad samo dva čovjeka? Da niko u umetu ne zna i tako dalje. To preuveličavaju tako neki ljudi, jel? Dalje u sljedećem rivajtu od Abdullaha se spominje da je rekao: učite Kur'an i ovaj faraid, jel? Također, što se tiče i nasljednog prava, jer čovjek može, kaže, doći do potrebe za znanjem koje je nekada znao ili će ostati među ljudima koji ne znaju. Što se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao daif. Sljedeći je također ocjenjen kao daif. Spominje se od Ebu Musa da je rekao: onaj ko zna Kur'an, a ne poznaje ovaj faraid, nasljedno pravo. Neki kažu da se odnosi na neku vrstu farzova, i to je jedna vrsta farzova, kad njegove primjere kao kapuljača bez lica ili nema lice. Znači, što se tiče faraida, to da znate o čemu se radi, jel, evo opet ovdje pred vama iz riječnika, ta islamska obavezna dužnost farida, to je tačno, ali ovdje pogotovo u kontekstu znači nasljednog prava, koliko kome šta pripada. I to je poznato iz hadijskih zbirka u ovome kontekstu, samo da znate i jezički i direktno, jel? Što se tiče ovoga rivajta, on je ocjenjen kao slab, jel? I ovaj, znači, obajiv sljedeći je ocjenjen kao sahih. Spominje se od Alkame da je rekao, ovaj mu je kazao, kaže, ne znam šta da te pitam, rekao je: umori svoje susjede, kao ubij njih, kao, ili pitanjem ili nečim drugim. Ovo očito da ima neki kontekst, neka pozadina, ovo nije ni hadis, niti mi možemo, niti mi trebamo da razbijamo glavu šta je neko nekad nekome rekao, a nije direktno znači povezano sa islamskim znanjem, jel? Onda sljedeći rivajt koji nije vjerodostan, spominje se od Abdullah ibn Mesuda da je rekao: učite to nasljedno pravo, tu vrstu farzova, i također, kaže, i što se tiče razvoda i hadža, znači i te islamske obrede, jer su oni dio vaše vjere. Znači da se ne razvodi čovjek na neki novotarski način i da ne obavi hadž ko neki džahil.
I ovo, iako je slab rivajt, ima normalno u tom istine. Dalje sljedeći rivajt. Ovo je sad, znači, u ovome poglavlju nešto kao na početku ove knjige, odnosno Sunena, odnosno Musnada, gdje spominje ovako izjave i ashaba i ljudi iz najboljih generacija, a ima nešto manje, odnosno mnogo manje rivajeta vjerodostojnih koji nisu također ni hadisi. Pa u sljedećem rivajetu on je samo ono sahih do Hasana da je rekao, jel? Tako da nije spojeno kao hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje se prenosi da je rekao, oni su, kaže, poticali ljude na učenje Kur'ana, izučavanje, znači, ovih fardova, znači, što se tiče nasljednog prava, i isto ovaj menasik, znači, obredi, pogotovo, znači, u ovome kontekstu obredi hađa. I to je tačno, znači, sve to dio šerijata. Znači, ovo je opet sa nekim prekidom, ne može se spomenuti kao hadis, jel? Dalje onda sljedeći rivajet od Abdullaha da je rekao, ko pročita Kur'an neka nauči i taj faraj, jel, o nasljednom pravu. Kaže, ako ga sretne neki beduin i kaže, o muhađiru, čitaš li Kur'an? Ako kaže da, reći će, da li znaš to nasljedno pravo, to jeste, treba će možda tome da podijeli imetak tamo, jer je neko umro i ostavio nešto. Ako kaže da, to je, kaže, dodatak i dobrota. Ako kaže ne, reći će, pa koja je tvoja prednost nada mnom, o muhađire? Znači, ti što si prije prihvati islam, izvršio hidžu i tako dalje. Ali ovo isto, znači, lanac sa prekidom, tako da to isto nije vjerodostojno. Dalje prenosi se od Mesruka kada je rekao da su ga upitali, to jest on je upitan, da li je Ajša radijallahu anha poznavala ovo nasljedno pravo, a jeli, faraid. I kaže, rekao je, tako mi onoga osim kojega nema Boga, vidio sam, kaže, starije među ashabima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako je pitaju o nasljednom pravu, znači potvrđuje da ona to znala, jel? I sad, zašto neko uopšte postavlja to pitanje? Ne nameće se, znači, to pitanje da se postavi, niti odgovor taj. Ali po pitanju jednoga znanja, kako odabrano, znači, objavom da bude supruga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i kako on sam kaže, kad upitan koga najviše voliš, kaže Ajšu, radijallahu anha, to je jasno i sahih hadis. Ovo je ocjenjeno kao vjerodostojno, ili kao sahih, dalje sljedeći rivajt. Spominje se od Sada i Ebu Bekreta da su rekli da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko se pripisuje nekome ko nije njegov otac, znajući da nije njegov otac, dženet mu je zabranjen. Ovo je, znači, zabranjeno bit neki uljez ovako u nečiju krvnu liniju ili čak onu po mlijeku, a isto tako ne smije nekoj da negira. Tako da ima zabranu dženeta, bar privremenu i tako dalje, a može se desiti da Allah i to oprosti na osnovu nečega što čovjek uradi poslije toga ili možda što je učinio i prije takvih nekih riječi, onda ima razlog zašto neko pogriješi, jel? Možda nije toliko ni namjerno, jel? Ili ima neka tu sumnja. Jer može da neko negira da mu je neko otac ili da se nekome lažno pripisuje, a da misli da je tako, tako mu je rečeno, tako je odgojen čovjek, onda ne može da zna, nije mogao da otkloni od sebe to, pogotovo u njihovom vremenu kad nisu mogli da izvrše analizu krvi ili nekoga drugoga, ili organa ili tečnosti, pa da se stvarno ustanovi je li mu to otac ili nije. Ovo je ocjenio kao sahih, također i sljedeći rivajt od Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu da je rekao, nevjerstvo u Allaha je pripisivanje lažnome porijeklu koje nije poznato, i nevjerstvo u Allaha i odricanje od porijekla. Znači, ne smiješ se lažno ni pripisati, niti se smiješ ispisati ono. I kaže, makar ono bilo neznatno, prenosi se od Ibn Mesuda, nešto slično. To je jedna vrsta, znači, kufra. A kufr može značiti i nezadovoljstvo. Kufar mogu značiti i zemljoradnici. A, znači, ovdje u kontekstu velikog grijeha. Ovo je kufr mali koji je veliki grijeh. Ocjenjeno kao sahih, sahih je onda i sljedeći rivajt, gdje se spominje od Kajsa da je rekao da je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu da prisegu. Ali, kaže, sam ga našao mrtvog, znači, umeđu vremenu je preselio na ahiret. I Ebu Bekr je, kaže, stao na njegovom mjestu, dugo je hvalio Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i puno je plakao, rekavši, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže, nevjerstvo u Allaha je negiranje porijekla, makar ono bilo neznatno, i pripisivanje lažnom porijeklu koje nije poznato. Ovo je, znači, sasvim jasno.
I slično je već spomenuto i malo prije objašnjeno, ali ovo je opet sa tim slabijim lancem prenoslaca. Ali u magiru dostojno što ga potvrđuje od Ibn Abasa isto da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se pripisuje nekome ko nije njegov otac ili se pridruži nekom drugom osim svojim oslobodiocima, ima ono kad se oslobođen drugom pripisuje onima koji su ga oslobodili, ono kao mevla, jel? Na njemu je, kaže Allahova, od meleka i od svih ljudi kletva, znači ono, jel, prokletstvo do sunnjega dana. I njegovom, kaže, pokajanju neće biti, znači, prihvaćeno, odnosno ne prihvata se od njega, što se kaže, ono, ni sarf, ni adl. Nekad kažu ni ono što je dobrovoljno, ni što je vađiv djelo. A imaju i neka druga jezička značenja, ocjeno kao hasen. Ja sam o ovome prije govorio, a evo, ponovno ovdje, znači, između ostaloga to trošenje, jel, neće mu biti primjeno u nekom kontekstu dobrih dijela, pošto ima, znači, i to značenje. I kao što vidite, ima i više, ovo mi smo prije govorili, otvarili smo ovako, jel, koga interesuje šta sve to znači. Sad svaki ovaj detalj više neću ponavljati. A što se tiče ovoga, to znači i pravda, a isto ima i ova značenja što učenjaci spominju, to smo već rekli, a ima, znači, u ovome kontekstu i ovakva vrsta napuštanja nekih loših dijela, znači, ali normalno ima uvijek teuba, od svega se čovjek može pokajati ispravno islamski, u pravo vrijeme i tako da li vidite da ovdje ima dosta značenja, o ovome sam prije govorio. Dalje, učenjeno kao hašen, čovjek neće nastaviti da čini dobra djela i da se kaje, jel? Znači, ovo je sve dok se čovjek ne pokaje, dok se ne popravi na islamski način i to na vrijeme. Dalje, sljedeći rivajt, spominje se od Abdullaha da je rekao: Omr bi kada bi hodao s nama putem, učinio da bude lagano, rekao je za muža i roditelje, mužu pripada polovina, a majici trećina ostatka. Ovo je, znači, kao daif rivajt, ali ovi učenjaci, jedan od ovih što ocjenjivo, kaže da imaju potvrde za ovo, kao sahih, kao drugim lancima. Onda, sljedeći rivajt od Saida da je rekao, da je upitao, znači on je upitan, je li Said ibn Musaib, o čovjeku koji je ostavio suprugu i roditelje, pa je rekao: Zaid ibn Thabit je to, kaže, podijelio na 4 dijela. Ja sad neću to detaljno ovdje komentarisati, jer ovo komplikovano i zahtjeva posebnu studiju. I onda se prenosi od Osmana da je rekao: za ženu i roditelje, ženi pripada četvrtina, a majici trećina ostatka. Imamo, znači, ove rivajte i ovo ocjenu kao sahih. Imamo i hadise, ne samo od ashaba, a onda imamo posebno ajete o nasljednom pravu i onda je to obavezno. Nema, znači, testamenta, nema vasijeta, znači onome kome sljeduje svakako taj dio. Znači, nasljedniku nema testamenta. Dalje onda sljedeći rivajt. Rekli smo ovaj, znači, od Osmana, radijallahu anhu, kako je ocjenjen kao sahih, sljedeći je također takav, isto od njega, da ženi pripada četvrtina, majci trećina ostatka, a ocu dva dijela. Ovo isto ocjenjeno kao sahih, sljedeći je rivajet ocjenjen kao daif, prenosi se od Zaida da je rekao: ženi pripada polovina, majci trećina ostatka. To sve znači zavisno koliko još ima nasljednika i to ono povezano. Jel? I ovo je od najkomplikovanijih dijela, znači dijelova i šarijata i uopšte što ima. Jel? Da. Ova su bila dva rivajta od Osman radijallahu anhu vjerodostojna, a ova je sljedeći, taj, znači, što je došlo poslije od ovoga Harisa, kaže da je rekao shodno govoru od Osmana, ali je rivajt ovaj daif, jel? I to je, znači, ovdje pod ovim brojem zajedno ovdje. Kad se kaže misle zalik, kod mene je ovo odvojeno, na primjer, u štampanoj formi knjige, vama ovdje
kao ono više rivajet jedan ispod drugoga. Da, ovaj rivajet od Alije da je rekao za ženu i roditelje da je kazao od četiri dijela ženi pripada četvrtina, majci trećinu ostatka, ono što ostane pripada ocu. Onda 2780 rivajet od Abdullaha da je rekao Omer bi kada bi hodao s nama putem, kaže, a išli smo za njim i nalazili smo ga laganim, on je, kaže, presudio za ženu i roditelje od četiri dijela. Dao je ženi četvrtinu, majci trećinu ostatka, a ocu dva dijela. Također se prenosi od Zejda ibn Thabita isto. Znači, to je ovdje spomenuto na ovakav način, jel? I onda ovo kao daif, ovaj rivajt prije njega kao sahih, onda sljedeći rivajt od Abdullaha je bio, kaže, ne bi volio da Allah vidi da dajem prednost majci nad ocem. Kao ne želi da uradi tako, jer onda smatra da bi to bila nepravda, zato se ovako i izrazio. I što se tiče toga rivajeta, imamo ovo, smo već najavili, jel? Od Zejda, to je isto ono sahih, a ovaj se tiče davanja prednosti, to je sa prekidom. Ali ovaj učenjak kaže da ima potpora za ovaj rivajet, tako da onda dolazi do toga da je sahih, jel? Sljedeći rivajet, spominjao se od Ikrime da je rekao Ibn Abbas je poslao poruku Zejdu Ibn Thabitu, pitao ga, znači, da li nalaziš u Allahovoj knjizi da majci pripada trećina ostatka? Zaid je odgovorio, ti si čovjek koji iznosi svoje mišljenje, ja sam čovjek koji iznosi svoje mišljenje. Ovo da ovdje sad govorimo po mišljenju, ocjenio kao sahih, sljedeći rivajt, ocjenio kao daif. Od Ibn Abasa, da su rekli za muža i roditelja, mužu pripada polovina majci, trećina cjelokupnoga imetka, ono što ostane pripada ocu. Ovo ocjenio kao daif, sljedeći rivajt. Od Alije da je rekao majci pripada trećina cjelokupnog imetka u slučaju žene i roditelja, i u slučaju muža i roditelja. Ovo znači sa prekinutim lancem prenosilaca. Sljedeći rivajt, po ocjeni ovo, koliko sam mogao da zaključim šta hoće šejh da kaže, kao da možda je sahih po nekim drugim, jel? Dokazima prenosi se od Ibrahima da je rekao Ibn Abbas imao drugačije mišljenje od ljudi i kible o ženi i roditeljima. Majci pripada trećina cjelokupnog imetka. I ovdje se ovaj tako izrazio da se radišo sa ehlu kiblom, to jeste sa drugim muslimanima. Onda sljedeći rivajt. Dosta ih je ovdje kratkih, ovako, jel? U ome poglavlja, a nisu skoro ništa hadisi direktno, jel, sa povezanim lancem prenosilaca. Od Muaza da je presudio Jemenu za čerku i sestru, pa je dao čerki polovinu, a sestri polovinu. Ovo je ocjenjeno kao sahih, sljedeći rivajt od Ibn Zubejra kaže da nije davao nasljedstvo sestri od oca i majke sa kćerkom sve dok mu Elesved nije rekao da je Muaz radijallahu anhu dao kćerki polovinu, a sestri polovinu, kaže, rekao je ti si moj glasnik Abdullahu Ibn Utbi, pa ga obavijestio o tome. Ibn Utba je bio, kaže, njegov sudija, odnosno kadija u Kufi. To ono znači kad su bile borbe i prevrati, kada je bio zavladao jednim većim dijelom islamske države. Tako da ovo je ocjenjeno kao sahih, sahih je i sljedeći rivajt, što se tiče 2788. rivajta, spominje se, znači, da je Zaid opet, davao sestrama, a primao, znači, od Zinad, od Ibn Ebi Zinada, prenosi, kaže, da je rekao za čovjeka koji ostavi čerku i sestru, čerke pripada polovina, sestri ono što ostane. Rekao je, moj otac mi je rekao od Haridža da je Zejd davao sestrama nasljedstvo sa čerkama kao asaba, a kaže, ništa od toga, to jeste ne davajući im ništa osim onoga što ostane. Govorili smo i ovome što znači asaba.
što se tiče takih nasljednika, i teško je to bilo odgonetnuti, teško je to bilo poklopiti. Ja sam puno vremena potrošio zato u ovim drugim hadijskim zbirkama, prenio sam ono koliko sam mogu informacija po pitanju toga. A teško je riječnik nekad da nađe, zabrlja puno puta, odnosi se na ovu krvnu vezu, nekad spominju i one najbliže muške rođake i tako dalje, ali evo, ne znam, možda se mogu vratiti ponovo na ovaj rivajt i da možda još nešto kaže, mada je u drugim ciklusima predavanja o tome bilo govor, ne možeš svaki put se ponoviti, to je, znači, najbitnije po mome mišljenju da se, kad se ove stvari spominju u onim bitnim, vrijednim, jačim, boljim hadijskim zbirkama, da tada bude detaljno objašnjenje, a vam ono koliko stigne se, jel? Jer najvažnije je potrošiti vrijeme na komentar Buharije i Muslima, nego, recimo, na Sunenu od Darekutnija i Sunenu od Darimija, jel? Ja, to bi bilo to. Da. Ovaj rivajt je ocjenjen kao sahih. Sljedeći. Spominje se od više njih, znači od Omere i Abdullaha i Zajda, da su uključivali braću po ocu i majci sa mužem, majkom i braćom po majci. Omer je rekao, otac ih nije učinio bližim osim po srodstvu. Rivajt ocjenjen kao sahih. Sljedeći također od Alije, da nije uključivao braću po ocu i majki sa mužem, majkom i braćom po majci. Ocjenjen kao hasan. Sljedeći od Osmana, da je uključivao braću po ocu i majci sa mužem, majkom i braćom po majci, dok Alija ih nije uključivao. Ovo isto ocjenjen kao sahih. Sljedeći rivajt ocjenjen kao džid, kaže da je Zaid uključivao braću po ocu i majci sa mužem, majkom i braćom po majci. Sljedeći od Šureha, da je uključivao braću po ocu i majci sa mužem, majkom i braćom po majci. Znači, ovo se tačno zna od ovih eksperata islamskog prava, pa to da se pita, ili ove su stvari su više komplikovane, da bi sad to ponovo ulazi u to bez njihovi tekstova i objašnjenja i tako dalje. I najpreče znači da su stvari održi jedan ciklus predavanja, čita ovome nasljedno pravilo. U sljedećem rivajtu se spominje da je Ibn Omer rekao za slučaj uključivanja braće po ocu i majci, kaže, otac ih nije učinio bližim osim po srodstvu, ono što se od njega ponovo spominje. Jel? Sve ovo znači bilo ili sahih, hasan, sahih, sahih, pa džajid, i ovaj sad rivajt dođe, jel? Jedan kao dajif, jel? Takav dođe. A onda sljedeći rivajt 2795, on je ocjenjen kao hasan. Spominje se od Abdullaha, kaže da su došli sa pitanjem o nasljedstvu među rođacima, gdje jedan od njih bio brat po majici, rekao je cjelokupno imanje pripada njegovom bratu po majici. To je smatrao kao da je brat po ocu i majici. Kaže, kada je Alija došao, pitali su ga o tome i rekli mu šta je Abdullah rekao, ali je Alija na to rekao, Allah ga pomilovao, zaista je bio učen, što se kaže mene tiče, ne bi mu dao više od onoga što mu je Allah odredio. Kaže, šesti dio, zatim bi dijelio s njima kao jedan od njih. Ocjeno kao hasan, hasan sljedeći rivajt isto da je jedan slučaj donesen, odnosno parnica pred Alijom bila, slučaj dva rođaka koji je jedan bio brat po majici, rečeno je Alija, Abdullah ibn Mesud je davao cijelo imanje njemu, Alija je rekao, zaista je bio učen da sam ja, to jeste bio na tome mjestu, dao bi mu šesti dio, a ostalo bi podijelio između njih. Rekli smo hasan, sljedeći rivajt, sahih. Takva mu je ocjena ovdje data. Prenosi se da je čovjek došao Ebu Musa i Selmanu ibn Rabiju, pitajući ih o nasljedstvu između kćerke i kćerke sina i sestre po ocu i majci. Rekli su, kćerke pripada polovina, a što ostane pripada sestri, idi, kaže, kod Abdullaha i Ibn Mesuda i on će se, kaže, složiti s nama. Čovjek je otišao kod Abdullaha i pitao ga o tome. Abdullah je rekao, ako sam pogriješio, nisam na pravom putu, sudim prema onome što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem presudio. Kćerke pripada polovina, kćerki sina šesti dio, ono što ostane pripada sestri. Imamo, znači, ovaj događaj i u drugim hadijskim zbirkama, ovdje ono nešto i kraće spomenuto.
Sahih je znači sljedeći rivajet također od Abdullah ibn Mesuda da je rekao o sestrama, pocu i majci i braći i sestrama, pocu. Sestrama, pocu i majci pripadaju dvije trećine, a što ostane pripada muškarcima bez ženskih. Mesruk je, kaže, došao u Medinu, čuo Zejdov stav o tome i svidilo mu se. Neko od prisutnih mu je rekao, ostavljaš li Abdullahov stav? Mesruk je rekao, došao sam u Medinu i našao Zejd ibn Thabita među učenima. Pitao sam Ebu Šihaba šta je Zejd rekao o tome. Ebu Šihab je rekao, ujedinio ih je. To jeste u nasljedstvu, u tome dijelu, Allah najbolje zna. Dalje onda, sljedeći ovaj rivajt, od Hakima da je spomenuo da je Ibn Mesud rekao o sestrama, po ocu i majici i sestrama, to jeste da je rekao o sestrama, po ocu i majici i braći i sestrama, po ocu. Sestrama, kaže, po ocu i majici pripadaju dvije trećine, ono što ostane pripada muškarcima bez ženskih. Hakim je rekao, Zejd ibn Thabit je rekao, ovo je iz doba džahilijeta gdje muškarci nasljeđuju bez žena, njihova braća su im to vratila. Ocijeno kao sahih, sljedeći rivajt. Ovdje sam poravnao, znači 2800 od Ajše radijallahu anha da je rekla, ona bi uključivala između dvije kćerke, znači da su to od nje čuli, i kćerke sina, i sina sina. Davala bi dvije trećine kćerkama, ono što ostane bi bilo za zajedničko nasljeđivanje. Se tiče ovoga rivajta, ocjenjen kao sahih, sljedeći je ocjenjen kao daif, kao, ali ovaj napominje kao da ima potvrda za ovo. A spominje se, znači, da Abdullah nije uključivao, kaže, davao bi nasljedstvo muškarcima bez žena, rekavši sestre su poput ćerki. Ocjenjeno kao sahih, i onda ovaj sljedeći, jel, gdje se spominje na kraju ova riječ, sulus šestina, da je to kao da ih, jel, taj koji je navodno sahih sa nekim pojačavanjem. Gdje se kaže isto od Ibn Mesuda da je rekao za kćerku, kćerke sina i sina sina, kaže, ako je podjela između njih manja od šestoga dijela, da je im šesti dio. Ako je više od šestoga dijela, da im šesti dio. Znači, to tako kako je ovdje spomenuto, onda sljedeći rivajt. Ovdje se spominje da je Mesruh uključivao i da ga je onda ovaj Alkame i pitao ima li, kaže, iko od njih čvršće mišljenje od Abdullaha. Mesruh je rekao, ne, ali sam vidio Zejda ibn Thabita i stanovnike Medine kako je uključio za dvije kćerke, kćerku sina, sina sina i dvije sestre. Ocijeno kao sahih. Dalje onda sljedeći rivajt. Ocjenjen također kod vjerodostan od Šurejha da je rekao za ženu koja je ostavila muža, majku, sestru po ocu i majci, sestru po ocu i braći po majci, rasporedio je, kaže, imanju šest dijelova, zatim ga povećao na 10, muž dobija polovinu, to jeste tri dijela, sestra po ocu i majci dobija polovinu, tri dijela, majka dobija šesti dio, jedan dio, braća po majci dobijaju trećinu, to jeste dva dijela, a sestra po ocu dobija jedan dio da upotpuni dvije trećine. Ocijeno kao sahih, sljedeći rivajt. Prenosi se od Ali i od Zajda da su rekli da ne isključuju nevjernike i robove i ne daju im ništa od nasljedstva. To, iako je slab rivajt, znači tačno je da kafir ne nasljeđuje, niti ga može musliman naslijediti. Onda sljedeći rivajt od Abdullaha, i vidimo ovdje ono samo direktno počinje da je Abdullah, jel? Ali što se tiče ovoga, kaže da on isključuje nevjernike robove i ne daje im nasljedstvo. Oni ne nasljeđuju ništa. I ovo ćemo kao sahih rivajt. I tako isto nešto rečeno i od
Abdullaha, to jeste i mama Darim, jel? Oni su ono kao zaklanjeni od toga i oni ne nasljeđuju. Dalje onda sljedeći rivajt. Od Alije i Zaida da su rekli robovi i pripadnici kible ne isključuju i ne nasljeđuju. Što tiče ovoga rivajta, ocjenjeno kao sahih. Samo još jednom slučajno, da nije neka greška bila, da provjerimo ovdje. Ovo mi je malo teže pratiti. 2807, to je znači taj ajet, pardon, taj rivajet, gdje se spomenje od Alije i od Zejda. Da su rekli, ovi što su u vlasništvu, znači Mamlukun i Ehlul Kitab, oni ne mogu, znači, da budu uključeni, oni su isključeni, oni ne nasljeđuju, znači, od tih dijelova iz porodice, ali očito ovi nisu prihvatili islam. I od Abdullaha da je rekao, oni kaže, isključuju, a ne nasljeđuju, to je ovaj rivajet kasnije, 2808. I onda sljedeći rivajt od Omera kaže da je napisao nasljedstvo za djeda kada je uboden. Pozvao je da se to obriše rekavši vidjet ćete svoje mišljenje o njemu. Znači imat ćete ga. To ono kad je uboden, znači u smrtnim mukama, iskoristava svaki moment da radi za islam. Ovo je ocjeno kao sahih i ovi rivajeti prije, ali isto su ocjeni kao sahih. S time što je jedan prije toga ocjenja kao daif, ali očito da ima potvrda za ovo što smo rekli. Onda u sljedećem rivajetu od Ibn Sirina, da je rekao sam u Bejdi, ispričaj mi o djedu, rekao je znam 80 različitih odluka o djedu. I ovo je ocjenjeno kao daif, mada ovaj učenjak smatra da ima neka potvrda za ovo, kao da je onda sahih što se ovoga tiče. Možda kad se uzme svako to mišljenje, što kači i djeda, imaju razni ti scenarij, jel? Koliko nasljednika ima. Prenosi se, kaže, da li je da je rekao, došao mu je čovjek i pitao ga o nasljedstvu, rekao je, ako nema djeda, onda reci, to je ovdje. Znači, daj, ako ga nema, jel, to je u ovome kontekstu, onda Allah najbolje zna. Što se tiče ovoga rivajta, ocjen je kao džejd, sljedeći ocjen je kao daif. To je isto da je Alija upitao, znači kad mu neko došao u vezi nasljedstva i da je rekao ako nema djeda, filem je kun fiha džed, feha tiha. Što se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je, sličnog značaja, ovaj je bio ocjenjen, znači kao džejd ovaj ovdje. Je takav isto, onda, jel, ovdje kao da mi se ne poklapa sve. Ali ja ću pomenuti ovo što je pred nama, jel, ima nekad ovako neke razlike i u pokoju riječi, o tome sam već govorio, što se tiče od rukopisa do rukopisa, nije ista u štampanoj formi, ova što je pred nama, ali ova što je pred nama kao ta jedna od tih boljih i ispravnijih i tačnijih, Allah najbolje zna, jel. Onda, što se tiče a vi ćemo, ako se bude morao na ovo ponovo opet nešto malo vratiti. Inače, sljedeći rivajta dalje kaže, ko želi skočiti u dubine džehenema, neka presudi između djeda i braće. Što tiče ovoga rivajta, ocjen je kao daif. Sljedeći ocjen je kao sahih od Ebu Sejda, da je i on Ikrime prenijeli od Ebu Bekra, kaže da je učinio djeda kao oca.
ovaj rivajet ocjenjen kao sahih. I to ima ovdje, znači, od Ebu Sejda sahih, i onda isto odikne me i taj rivajet, da je sahih ovdje kod me napisan u oštampanoj formi, jedan za drugim, odmah pod istim brojem. A i ovdje isto, kao što je pred nama, jel? Onda sljedeći rivajet od Ebu Musa, da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca, to je 2815. To jeste u nasljedstvu. Sljedeći onda rivajt, pošto je ovo bilo sahih, onda ovo je bilo i džejid. Sljedeći također džejid. Spominje se od Ebu Musa da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca. To jeste u nasljedstvu. Onda isto od Osmana da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca. Isto tako od Ebu Musa da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca, znači što se tiče nasljeđa. I onda je u 19. poslije 2800. od Ibn Abasa da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca. I onda je ovaj 20. rivajt od Ibn Abasa da je rekao onaj kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to jeste rekao da bi koga učinio prijateljem, učinio bi ga takvim, to je normalno, odnosi se na Ebu Bekra, ima čita pozadina što se ovoga tiče. Ako bi uzeo, znači, od nekoga za prijatelj, za Halila, baš ta riječ ima, pošto ima više, ima i Zamil, i Sadik, i Habib, i tako dalje, ali baš ova riječ, uzeo bi ga za Halila, odnosi se na Ebu Bekra. Ali ima to, kaže, bratstvo islamu, i to je bolje, misleći, kaže, na Ebu Bekra, učinio je djeda kao oca. Znači, ovi rivajti svi bili džejid. I ovaj sada ovdje, što se tiče ovoga, jeli? Onda dolaze sve sahih rivajti. Tako da ovo sve, znači, jako kvalitetno što se toga tiče. A u ovoj verziji što imam pred sobom, kao da mi fali neki od ovih rivajeta, ovdje Allah najbolje zna. Znači, opet ova je verzija bolja što je pred nama, ova što se snima ovdje. Ali našao sam i ovo, znači ovdje ima i taj rivajet, sve ovo, znači zadnjih ovih desetak, sve, znači bilo ili sahih ili džajid. To je ocjena za nešto vjerodostojno, ima još i Hasan, ima ono, još kažu i Kawi. I ovaj rivajet isto ocjenje kao sahih. Sljedeći isto od Ibn Zubaira da je Ebu Bekr učinio djeda kao oca, znači u nasljedstvu, to isto ocjenje kao sahih. Dalje onda sljedeći od Hasana da je rekao, zaista je prošao, kaže, propis o djedu, Ebu Bekr učinio djeda kao oca, ali su ljudi bili zbunjeni. Ovo je ocjenjeno kao daif, ali kaže, ima potvrde za ovo, normalno bi rivajeti možda od prije, na to šejh onda misli, Allah najbolje znaje. Onda od Šabija da je rekao, prvi djed koji je naslijedio islamu bio je Omer. Ovo se ocijenilo od ovoga šeha kao džejd, jel rivajt. Dalje, sljedeći od Šabija također da je rekao, prvi djed koji je naslijedio islamu bio je Omer. Uzeo je, kaže, svoj nasljed, pa su mu došli Alija i Zejd, rekavši, nemaš pravo na to, ti si kao jedan od dvojice braće. Ovo je ocjenjeno kao sahih. Sljedeći rivajet je isto ocjenjeno kao sahih, mada ima neki ravija kojim je trug, možda ima negdje neka druga kako ona, jeli, potvrda za ovo kod šejha, jeli, što je ocjenjivo. Spominje se, znači, za ovaj 2825 od Šabija. Također da Omer dijelio, kaže, imanje sa djedovima i braćom. Ako ih je bilo više, davao im je trećinu, a s djetetom im je davao šesti dio. Onda sljedeći rivajet je ocjenjen kao džajid. Spominje se od Mervana da je rekao, kada je Omer uboden, upitao je za savjet u vezi sa djedovima. Rekaš, imao sam mišljenje o djedovima, ako mislite da ga slijedite, slijedite ga. Osman mu je rekao, ako slijedimo tvoje mišljenje, to je ispravno. A ako slijedimo mišljenje starijih, to je također ispravno. Ovo znači ocjenjeno kao džajid, kao što već rekao. Ja. Onda u sljedećem rivajetu od Šabija da je rekao, da je Ibn Abbas pisao pismo, ono, ali iz Basre, kaže, došao mi je slučaj djedova i šestero braće. Ali ja mu je odgovorio, daj djedu šesti dio, a nikome ne daj poslije njega. To je ocjeno kao džajid. Onda sljedeći rivajt
kod Šabija da je rekao da je djedu šesti dio Ebu Muhammed je rekao, Šabija je mislio na Aliju govoreći to Ali, jel? Ebu Muhammed, kad se kaže, on misli se na imama Darim, jel? Onda ovaj sljedeći rivajt od Abdullah ibn Salama da je rekao, Ali je učinio djeda kao jednog od braće kada bi bio šesti. Što se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao Hasan, sljedeći je ocjenjen kao Sahih. Od Hasana da je rekao, Ali je uključivao djeda sa braćom do šestoga dijela. Onda sljedeći rivajt ocjenjen kao Hasan. Od Abdullah ibn Salama ponovo da je rekao, Ali je uključivao između djeda i braće dok ne bi bio šesti. Onda to je Hasan sljedeći rivajt, Sahih. Spomenje se, znači, i ovdje imamo ovaj jedan rivajt. Sad sljedeći je nešto duži, ovaj prije njega kraći je, znači, jednom vrstom vjerodostojno. Znači, sve ovo ili džejid ili hasan ili sahih, tako da to za nas ne znači u ovome kontekstu ciklusa predavanja, ga što ima ne znači nešto puno, a to kod ovih muhadisa u nekim kontekstima znači. Jel? Uglavnom sad imamo ovo, jel, od Ibrahima, da je Alija rekao, to jeste prenosi od Alije, da je on uključivao djeda s braćom do šestoga dijela, davao je svakom nositelju farzova njegovu, znači svaki nositelj toga farida dobio je taj dio određeni, propisani. I to ono, kako je propisano, to jeste fard, jel, tu nema nasljedstva. Nije, kaže, davao nasljedstvo bratu po majici s djedovima, ni sestri po majici, nije davao djedu s djecom više od šestoga dijela, osim ako nije bilo nikoga drugoga. Nije dijelio s bratom po ocu, s bratom po ocu i majici. Kada je bila sestra po ocu i majici i brat po ocu, davao bi sestri pola, a druga polovina između djeda i brata po polovini. A kada su bile braća i sestre, uključivo bi ih sa djedom do šestoga dijela. Ovo ocjenjeno znači kao sahih. Ja razumijem, shvatam da je ovo komplikovano, ali ovo jeste najkomplikovaniji dio i možda najteže, i ovo se mora slušati, učiti mnogo puta, koga interesuje, ko može, jel? Ovo je taj najteži dio, a vidimo da skoro nam nikad ne bude aktualno, jel? Nemamo koga da naslijedimo, još nismo ni sami odapeli. A i onda znaš vamo, ko te može naslijediti. Vas da se radi o jednoj dvije osobe. Nema tu šaka muslimana i tako dalje, tako da. Toliko puno informacija, sve, a najlakše riješiti. Nemaš koga da naslijediš. I kad bi umro, zna se ko će uzeti, gotova stvar. Sljedeći rivajt od Ibn Abasa da je rekao, ko ti je veći otac, rekao sam, ja, Adem, rekao je, nisli čuo Allahove riječi, ovo sinovi Ademovi. Ovo ima neki kontekst i ovo isto sa prekidom, tako da. Ovo se ne možemo više udubiti. Sljedeći rivajt isto je daif, ali ovaj napominje šejh kao da ima potvrda za ovo u nekim drugim zbirkama, nekim drugim lancima i tako dalje. Spominje se, znači, od Ibn Abasa također da je rekao, volio bi da se ja i onaj koji se ne slažu sa mnom po pitanju djeda zakonemo, pa ako god je rekao gore, neka ga Allah prokune. Ovo isto, znači, ko što smo rekli, a sljedeći rivajt, ocjenjen je kao sahih i od Ibn Abasa da je učinio djeda kao oca. To je ono već i što je ranije spomenuto. Vidimo da ovdje nema puno hadisa. Ova zbirka nema toga. Onda sad dolazimo do ovoga dužega rivajta od Ebu Isa, kada je rekao da je otišao kod Šurejha, a kod njega su bili i ovdje ljudi, pa ih on spominjeli, Amir i Ibrahim i Abdurrahman, i kaže u vezi sa nasljednom žene iz našeg mjesta. I onda kaže, i onda mi je rekao, ostavila je, kaže, muža, majku, brata po ocu i djeda, pitao me ima li sestre, rekao sam ne. Rekao je mužu, pripada polovina majci, trećina, pokušao sam, kaže, dobiti odgovor od njega, ali mi nije odgovorio osim toga.
Onda Amir Ibrahim i Abdurrahman su rekli, niko nije donio teže nasljedstvo od onoga koje si donio. Otišao sam, kaže, kod Ubeja, to jeste Ubejda, iz, kaže, za kojeg se govorilo da je najviše znao nasljedstvo u Kufi. A Haris je rekao, Ubejda je sjedeo u mesjidu, pa kad god bi Šurejhu došlo na nasljedstvo sa djedovima, uputio bi ih Ubejdi koji bi donio tu presudu. Pitao sam ga, pa je rekao, ako želite, mogu vam ispričati nasljedstvo od Abdullaha ibn Mesuda u ovome. Kaže, dao je mužu tri dijela, polovinu majci, trećinu onoga što je ostalo, što je šesti dio glavnoga imetka, bratu jedan dio i djedu jedan dio. Ebu Isak je rekao, djed je otac po ocu. E to je to što ovdje imamo. Ovdje se ne spominje Ubejda, a ovdje kao da je napisano Abida, ovim jeli herkama, pa sad Allah najbolje zna. Što tiče ovoga rivajet ocjenja kao sahih, vidimo, ovo nije hadis, ovo je priča od ljudi koji su došli kasnije. Njihovo razmišljanje što se tiče ovih pitanja koja se nameću. I ovo su na, ono, najteža za riješiti. Jel? Sljedeći onda rivajet. Od Hasana da je Zaid uključivo djeda sa braćom do trećine. Onda od Zaida da je dijelio sa djedovima i braćom do trećine, a zatim nije umanjivao. Sljedeći onda rivajt od Amira da je rekao u vezi sa djedovima, uzmi ono oko čega su se ljudi složili, Ebu Muhammed je rekao, misli se na stav Zaida, znači imam Darim i to tumači na takav način. Sljedeći rivajt od Zaida da je davao za sestru, majku, muža i djeda, rasporedio je, kaže, imanje u 7 i 20 dijelova. Majci 6, mužu 9, djedu 8 i sestri 4. Znači ima i podjela, pa onda to. Ovaj jedan rivajt je bio do Hasana, jeli, sahih. Onda ovaj drugi sahih do Ibrahima, ovaj. Onda sahih ovog što je prokomentarisao imam Ebu Muhammed na Sadarim. Ovaj sljedeći rivajt sa ovim dijelovima, jeli, to je ocjenjeno kao sahih. Onda ovdje ima, znači u ovoj štampanoj verziji knjige imaju i naslovi, neki oni nisu istavljali, ali dolazi ovdje. Sljedeće, znači poglavlje naslov. Rivajet je daif i upitno, ili slab. Nisam mogao da odgonetnem totalno šta hoće šejh da kaže. Jel? I kaže od Ibn Mesuda da je rekao, prva baka koja je dobila, znači nena, udio islamu, bila je, kaže, majka oca dok je njen sin bio živ. Sljedeći rivajt od Ibn Abbas da je rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao neni, odnosno baki, šesti dio. I ovo isto daif. Onda sljedeći ovaj rivajt od Omera da je dao nasljedstvo neni, odnosno baki, zajedno sa njenim sinom. I ovaj rivajt ocjenjen kao daif, sljedeći također. Od Ibrahima da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao za ove tri nene bake šestinu. Pitao sam, kaže Ibrahima, ko su oni? Rekao je, tvoje bake, odnosno nene s očeve strane i tvoja jedna ta, znači, sa materine. Oni su imali tako više unazadi generacija, zato što se ono prije ženili i udavale, pa onda jeli, stignu da ih bude dosta i kada ovi počnu umirati. Jel? Rivajt prije bio je slab, ovaj je ocjenjen kao sahih. Onda ovaj 284 5, prvo baka nasljeđuje dok je njen sin živ. Što se tiče toga, je li ocjeno kao sahih, sljedeći onda ovaj rivajt. Od Šabija da je rekao, majka
oca, majke ne nasljeđuje, njen sin kroz kojeg nasljeđuje ne nasljeđuje, pa kako bi ona naslijedila? Ocijeno je kao sahih pod brojem 2846. Sljedeći 2847. Spominje se od Imrana da je rekao baka, odnosno njena nasljeđuje dok je njen sin živ. Ovo isto ocijeno da kao sahih, jel? Sljedeći ovaj poduži rivajet ocijenjen kao daif i onda da završim ovaj drs, nešto i kraći je bio, ali i kraći će rivajet, iako je dosta ovo što se tiče rivajeta prošlo. Spominje se u me podužen da je jedna nena, odnosno baka, došla kod Ebu Bekra djela, ono kaže majka oca ili majka majke rekavši unuk mog sina ili unuk moje kćeri umro i čula sam da imam udio, pa što mi pripada? Ebu Bekri rekao, nisam čuo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ništa o njoj, pa ću pitati ljude. Nakon što je klanjao podne, rekao je, ko je čuo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nešto o baki, odnosno njeni? Mughira je rekao, ja. Ebu Bekri je pitao, šta Mughira odgovorio? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao je šesti dio. Ebu Bekri pitao, zna li još neko osim tebe? Muhammed ibn Meslem je rekao, istina je. Ebu Bekri je onda njoj dao taj šesti dio. Sličan slučaj došao je i Omeru, koji je rekao, ne znam, nisam čuo da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem ništa o njoj, pa ću pitati ljude. Rekli su mu o hadisu Mughire i Muhameda ibn Meslema i Omer je rekao, kogod od vas bude jedin, imat će šesti dio, ako vas je dvoje, onda ga podijelite. I ovo ocjenjeno kao da i fina ovaj događaj, znači i u drugim zbirkama također. Za sad ovdje stop. Iako sam rado htio da završim još ova dva rivajeta, ali da poravnam, ali tako je kako je, pošto nisam stigao da izvučem ove ocjene, moram to svakako da uradim, da navodim vjerodostojnost toga. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.